Molitva za mir celoga sveta. Molitva svetog vladike Nikolaja Žičkog. Gospode, Bože naš, gospodaru života i smrti, stvoritelju nebesa i zemlje, primi blagodarenje naše za sve blage darove koje si nam darovao u ovom vremenu. Darovao si nam i neprestano daruješ ono što nam niko drugi ne bi mogao dati. Zdravlje, izobilje plodova zemnih i sve ostalo što je nužno za održanje naše na zemlji. Duhom Tvojim svetim pak udahnjavaš i utvrđuješ veru pravu, osvetljavaš nadu, razgrevaš ljubav, miluješ milošću, prosvećuješ i osvećuješ duše naroda Tvojega. Blagodarimo Ti što si bogatstvom milosti Tvoje nadmašio hudo bogatstvo grehova ljudskih, te još nisi zbog greha naših zatvorio nebesa nad nama, niti sušio oblake od dažda, niti zabranio zemlji da plodovi prorastu, niti zapovedio suncu da ne obasjava više grešnike i bezakonike. Ali, o sveblagi care i gospode, jedan neophodni dar Tvoj nedostaje nam u naše vreme, a to je mir, onaj sveti mir koji si Ti darovao svojim velikim apostolima, govoreći im: mir vam ostavljam, mir svoj dajem vam. Za taj mir, za taj nebeski dar koji je u Tvojoj ruci i koji samo od Tebe može doći, mi Ti se koleno priklono molimo. Znamo, Tvorče naš, znamo da smo nezaslužni i nedostojni toga dara, ali polažemo nadu u milost Tvoju neizmernu i pokajnički molimo se Tebi jedinome. Daruj nam ga, daruj mir svim vernim Tvojim po svom svetu da ne propadnemo do kraja. Gospode, uzburkalo se more života ljudskog sada kao nikada. Zavladao je nemir sa strahovanjem u srcima ljudi. Naoružao se brat na brata, sused na suseda, narod na narod, carstvo na carstvo. I rod ljudski, evo, nalazi se na predvečerju Tvog rata, novog pokolja, novog greha Kainova, novog izdajstva Judina, rata u kome će pobadati sve zapovesti Tvoje, pohuliti ime Tvoje sveto i smejati žrtva Tvoja i prezreti ljubav Tvoja prema nama grešnima. O svemoćni svedržitelju, pruži desnicu Tvoju neodoljivu i ne dopusti to, spreči to silom i dobrotom Tvojom.
kao što si nekada umirio more galilejsko i stuknuo vetrove svojom svesilnom rečju, te uneo mir i radost u duše učenika tvojih, tako i sad umiri buru u dušama ljudi i naroda tvojih, da umjesto straha od rata zasija radost od mira. Gle, još se crveni ovaj naraštaj od užasnog plamena skorašnjeg rata i od prolivene bratske krvi. Avaj, još su crne mrlje od nepokajanih grehova jučerašnjeg rata na savestima mnogih, premnogih, a evo već se dovršava spremanje za nov požar i novo crnilo. Spremno je sve za novi rat u svetu, novo krvoproliće, novo dušegubstvo po celoj zemlji. Još su sveži milioni grobova cveta hrišćanske omladine u Evropi, a oblak se diže da sagori i ovu omladinu koja je tek posle rata ucvetala. Još se čine pomeni nad poklanom decom i nad ugašenim starcima i staricama. Još majke nisu skinule crninu za sinovima svojim, ni sestre za braćom svojom. Još porušeni hramovi nisu opravljeni, još uništena sela i gradovi nisu dozidani, još granatama preorana polja nisu uravnata za oranje plugom, još se pero pisaca nije utupilo, ni jezik invalida zamorio opisujući adske užase svjetskog rata, a ljudi ostrvljeni bratskom krvlju i umrljani zločinom ulažu i trud i imovinu i hleb i suze sirotinje da ponovo ovu planetu obuku u plamen ratni. Sačuvaj, Gospode, izabrane tvoje od novoga stida pred neznabošcima. Sačuvaj krštene ljude tvoje i narode tvoje od novog podsmeha satane nad stvorenjima tvojim. Smiluj se bar na anđele tvoje svete i ne dopusti da opet ožalošćeni gledaju bezbožna dela hrišćanskih naroda. Smiluj se na svece tvoje i pravednike i ne dozvoli da pred prestolom tvojim nebeskim opet obaraju oči svoje, stideći se svojih srodnika i potomaka ovde na crnoj zemlji. Radi anđela i svetaca i pravednika tvojih na nebu, dakle, više nego radi nas, pomiluj nas, mnogo milostivi, i radi ljubavi presvete matere tvoje, Bogorodice, prema tebi, Gospode Isuse Hriste, i prema crkvi tvojoj na zemlji,
vinogradu i rukosadu tvome, zaustavi ruke naše od zločina i spasi nas od nas samih. Spasi savest našu, spasi duše naše, da bismo i mi milošću tvojom spaseni u svoje vreme uveličavali sveti narod tvoj u besmrtnom carstvu mira, svetlosti i života, gde od večnosti u večnost živiš i caruješ ti, trojedini Bože naš, kome neka je slava i hvala, blagodarenje i poklonjenje od svih svetih sila na nebu i od svih pokolenja na zemlji na vek veka. Amin.